Direktor osnovne škole Meša Selimović u Janji najvjerovatnije više neće biti Bošnjak. Dogovorili su to dvije političke partije, SDS i SDA, koja predstavlja Bošnjake u ovom bijeljinskom mjestu. Za pomoćnika direktora biće imenovan lokalni imam i predsjednik SDA Janja Samir Efendija Bačevac. Volio da ovo ne bude komplet ovako pušten. Istina boli. A istina je da će Bošnjaci zbog ličnih interesa Bačevca izgubiti jedino direktorsko mjesto u Republici Srpskoj. I prošli put kada nisam dobio saglasnost, ponuđen da budem pomoćnik direktora, ja sam to odbio u tim okolnostima, ali stojim na raspolaganju, dakle, da radim na dobrobit škola, a uopšte, dakle, sa kim o nekim pozicijama nisam razgovarao. Bačevca, međutim, demantira njegov koalicioni partner. On je član i škole, nastavničkog vijeća u školi, a i član savjeta mjesnih zajednica Janja. On je u tom svojstvu pristojan. Protokol o raspodjeli rukovodnih mjesta u osnovnoj školi Meša Selimović u Janji u ime Bošnjaka potpisao je SDA-ovac Huso Zečkanović. Srpske nacionalnosti direktor, onda je pomoćnik direktora bošnjačke nacionalnosti, da je sekretar, onda je sekretar bošnjačke nacionalnosti i jedno još psihologa mjesto od 5 mjesta. To je dogovoreno. A šta to u suštini znači? Za pomoćnika direktora će se imenovati nastavnik islamske vjeronauke Samir Bačevac, znači predsjednik stranke Demokratske akcije Janja, za psihologa njegova supruga, a za sekretara supruga od zaposlenog u kancelariji stranke Demokratske akcije u Janji. Čak je ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Anton Kasipović podržao prijedlog da direktor škole u Janji bude Bošnjak. Međutim, Bačevcu, koji je 2005. godine učestvovao na protestima kada su Bošnjaci izborili ovo direktorsko mjesto, jeste bolje da on bude pomoćnik direktora, a njegova supruga psiholog. Volio da ovo ne bude komplet ovako pušteno.